starac Zaharije i starica Elisaveta, pravedni i pobožni roditelji svetog Jovana, čitav život su proveli moleći Boga da dobiju dete. U poznim godinama Bog je njihove molitve uslišio, a Elisaveta je svedočila čudu začeća Jovanova u svojoj prestareloj utrobi. Prema predanju, kada je Elisaveta ostala trudna, Zaharije je zanemeo. Kada se rodio preteča, od njegovog oca Zaharije je zatraženo da na pločici napiše ime deteta. I kada je on napisao sinovnjemu ime, istog časa je progovorio. Bog je sa Jovanom imao velike namere, da bude prorok i preteča Hristu Gospodu, pa i njegovo rođenje objavio preko svih anđela, kako je to uvek činio sa rođenjem onih sa kojima imao naročite namere. Veruje se da bi na današnji dan svi roditelji koji nisu krstili decu trebalo to da učine ili bar da odrede datum kada će obaviti krštenje. A oni koji nemaju poroda treba da se pomole i ne gube nadu.